Londonu je tenis u centru pažnje, a u Novom Sadu basket. U toku je Ultra Challenger na kojem učestvuju neke od najboljih ekipa na svetu. Turnir prati Jovana Kožlović. Jovana, glavno pitanje je može li neko da zaustavi dominaciju ekipe UBA? Rade, kao što si rekao, da li neko može da prekine dominaciju UBA? Ako kažemo da je to ekipa koja je prošle godine osvojila 5 mastersa, između ostalog i završni mastersa ove godine, je čak 4 u dosadašnjem delu sezone, pa mogli bismo da kažemo teško, ali danas su se tu okupile mnoge ekipe koje mogu dosta toga da pokažu. Ekipa koja će se prva suprotstaviti Ubuje u Tsunami, odnosno japanski tim u kom igraju naša dva igrača, naša dva odlična basketaša. U pitanju su Teodor Atanasov i povremeni reprezentativac Marko Milaković. Današnji dan je onako obezbeđen za kvalifikacione mečeve i za grupnu fazu, a sutra sledi ona, da kažemo, prava basketaška poslastica. Što se tiče same atmosfere, vreme je idealno za basket, malo je toplo, ali se izdržava i ono što možemo da vidimo da publika uživa, jer zaista može da vidi neka od najvećih imena basketa u svetu. To su i nekadašnji igrači koji su igrali za Novi Sad, između ostalog i Marko Savić, koji sada igra za jednu kinesku ekipu. Tu je 5 srpskih ekipa, 5 kineskih, a ostale ekipe dolaze iz Holandije, Švajcarske, Rumunije. A mogli smo i da vidimo našu mladu reprezentaciju do 23 godine, koja igra pod imenom Presnica. Tako da danas ćemo ispratiti šta će se dešavati, a pravi rasplet nas čeka tek sutra. Ono što se dešavalo u toku današnjeg dana, gledaoci će moći da isprate u Vojvođanskom dnevniku u sportskom bloku. Toliko za ovo javljanje.